Pozdrav svima i krećemo sa novim serijalima emisija. Saznajte još više i uživajte. Ako niste zapratili moj kanal, ovo je prilika da možete to sada uraditi i podržati moj rad. Da li znaš da ne sagoravamo masti isto kada jedemo masnoće ili ugljene hidrate? Šta ako tvoj izbor hrane odlučuje brzinu kojom gubiš masno tkivo? Danas ću vam otkriti ono što se rijetko spominje kada je reč o keto dijeti, uključujući kako utiče na hormone, sagorevanje masti, detoksikaciju i balans elektrolita. Da li znaš da ketoza može pomoći da sagorevaš masti čak i dok odmaraš? Keto dijeta. Ovo je ishrana sa veoma niskim unosom ugljenih hidrata, manje od 5 do 10%, srednjim unosom proteina i visokim unosom masti. Glavni cilj je da telo uđe u stanje ketoze, u kojem počinje da sagoreva masti kao primarni izvor energije, pretvarajući ih u ketone. Ketoni tada služe kao zamjena za glukozu. S druge strane, može li dijeta s ugljenim hidratima biti bolja za tvoje performanse u teretani? Dijeta s ugljenim hidratima. Visok unos ugljenih hidrata održava nivo glukoze i insulina visokim, obezbeđujući brzu energiju za aktivnosti visokog intenziteta, ali može otežati sagorevanje masti. Iako mnogi smatraju da su ugljeni hidrati neprijatelj kada je u pitanju gubitak masti, ključ je u kontroli insulina i održavanju kalorijskog deficita. Zamisli da možeš kontrolisati hormon koji sprečava tvoje telo da sagoreva masti. Insulin je taj ključni faktor. Uloga insulina. Insulin je hormon koji reguliše nivo šećera u krvi i omogućava skladištenje energije. Insulin pomaže da se glukoza transportuje u ćelije gdje se koristi za energiju. Problem nastaje kada je nivo insulina visok, jer to može blokirati sagorevanje masti. Insulin zapravo sprečava lipolizu, proces razgradnje masnih ćelija, što otežava gubitak masnoće. Ali šta ako ti kažem da ketoza može omogućiti tvom telu da sagoreva masti mnogo efikasnije, čak i kada spavaš? Ketoza je metaboličko stanje u kojem telo koristi masne kiseline i pretvara ih u ketone kao glavni izvor energije. Kada unos ugljenih hidrata padne ispod određene granice, nivo insulina opada i telo se primorava da koristi masti kao gorivo. Ovo se dešava kroz proces oksidacije masnih kiselina. Za sportiste i one koje vole intenzivan trening, glikogen može biti tvoj tajni saveznik za bolje performanse. Glikogen. Ugljeni hidrati se skladište u mišićima i jetri u obliku glikogena, koji je brz izvor energije tokom intenzivnih aktivnosti. Kada telo koristi glikogen, to omogućava visok nivo energije tokom vežbanja. Ali kada je skladište glikogena iscrpljeno, telo prelazi na sagorevanje masti. Ali da li previše ugljenih hidrata može sabotirati tvoj napredak u sagorevanju masti? Insulinska osjetljivost. Osobe sa dobrom insulinskom osjetljivošću efikasno koriste ugljeni hidrat, što znači da mogu bolje koristiti glukozu za energiju, bez naglog taloženja masnih naslaga. Ovo se često povezuje sa boljim metabolizmom i zdravljem uopšte. Šta radiš kada tvoje telo jednostavno prestane da gubi mast? Čak i kada sve radiš kako treba. Plato efekat. Svaka dijeta će na kraju doći do tačke kada telo adaptira unos hrane i energiju. Ovo se često naziva plato efekat. Faza kada gubitak masnoće stagnira. Jedan od razloga za to je usporavanje metabolizma kao odgovor na smanjen unos kalorija. Refed obroci mogu biti tajna za resetovanje metabolizma i ponovno pokretanje gubitka masti. Samo da podsjetim, kliknite na zvonce i dugme subscribe. Hvala za podršku. Da nastavimo. Da li znaš da tvoje mitohondrije, male električne fabrike u telu, mogu igrati ključnu ulogu u brzini kojom sagorevaš mast? Metabolizam masti. Kada telo nema pristup glukozi,
Ono se okreće mastima kao izvoru energije kroz proces oksidacije masnih kiselina. Masti se razlažu na molekule koje ulaze u mitohondrije gdje se pretvaraju u energiju putem ATP-a, adenozid trifosfat. A šta ako ti kažem da leptin, hormon gladi, zapravo može sabotirati tvoje napore u mršavljenju? Ugljeni hidrati i hormoni. Kada jedemo ugljene hidrate, pored insulina, još jedan važan hormon dolazi u igru. A to je hormon leptin. Leptin je hormon koji signalizira sitost i igra ključnu ulogu u regulaciji energije. Dugotrajno niske kalorije, kao kod restriktivnih dijeta, mogu smanjiti nivo leptina, što dovodi do gladi i usporavanja metabolizma. Znaš da tvoje masno tkivo može biti skladište za toksine, uključujući teške metale. Kada mršaviš, ti toksini se oslobađaju. Nakupljanje toksina. Masne ćelije u telu, posebno kod gojaznih osoba, mogu skladištiti toksične supstance kao što su teški metali, olovo, živa, kadmijum i hemikalije poput pesticida, dioksina i polihlorovanih bifenola. Ovi faktori mogu biti zarobljeni u masnim ćelijama i osloboditi se prilikom mršavljenja, što može izazvati zdravstvene probleme ako se ne eliminišu pravilno. Ali šta radiš kada ti toksini sabotiraju tvoje zdravlje dok mršaviš? Možda misliš da je mršavljenje dovoljno, ali da li znaš kako da se oslobodiš tih toksina koje tvoje telo oslobađa? Biljni suplementi za detoksikaciju. Šareni čkalj podržava jetru u eliminaciji toksina. Korijander pomaže u izbacivanju teških metala, posebno žive i olova. Zeolit vezuje teške metale i pomaže u njihovom izlučivanju putem urina ili stolice. N-acetilcistein, NAC, povećava nivo glutationa, ključnog antioksidanta u jetri za eliminaciju toksina. Da li znaš da dugotrajne keto dijete mogu izazvati povećavanje nivo amonijaka u tvom telu, što može biti štetno? Kako nastaje amonijak? Tokom ketoze telo razlaže proteine na aminokiseline, pri čemu se azot oslobađa i pretvara u amonijak, toksični nusprodukt. U normalnim uslovima jetra pretvara amonijak u ureju, koja se izlučuje putem urina. Srećom, postoji način da resetuješ telo u samo nekoliko ključnih promjena. Keto dijeta ne utiče samo na insulin, hormon rasta, GH. Ketoza može povećati nivo hormona rasta, što doprinosi očuvanju mišićne mase i sagorevanju masa od tkiva. Hormon rasta pomaže u obnovi tkiva i postiče sintezu proteina, što je važno za očuvanje mišićne mase tokom dijete. Da li znaš da keto dijeta može dovesti do ozbiljne neravnoteže elektrolita u tvom telu, što može izazvati umor i glavobolje? Elektroliti, natrijum, kalijum, magnezijum su ključni za održavanje pravilne funkcije mišića, nervnog sistema i ravnoteže tečnosti. Redovno povećavanje unosa ovih minerala, posebno u ranim fazama keto dijete, može spriječiti simptome keto gripa, kao što su glavobolja, umor i grčevi u mišićima. U prvim nedeljama keto dijete mnogi osjećaju simptome slične gripu, ali da li znaš zašto i kako to brzo rešiti? Keto grip. Simptomi uključuju umor, glavobolje, razdražljivost, a traju obično 1 do 2 nedelje dok se telo ne adaptira na ketozu. Unos dovoljno tečnosti i elektrolita može pomoći da se ublaže ovi simptomi i ubrza proces adaptacije. Gojaznost kod muškaraca može izazvati povećavanje nivoa estrogena. Da li znaš kako ovo utiče na tvoje hormone i zdravlje? Povećavanje estrogena. Masne ćelije povećavaju aktivnost enzima aromataze koje konvertuju testosteron u estrogen. Povećanje estrogena može izazvati smanjenje mišićne mase, smanjen libido i pojavu ginekomastije, uvećanje grudi.
Keto dijeta može izazvati nedostatak ključnih vitamina i minerala. Da li znaš koji su najvažniji i kako ih nadoknaditi? Magnezijum, kalijum, natrium, vitamin D, vitamin B grupe, kalcijum. Deficiti ovih minerala i vitamina mogu izazvati različite simptome poput umora, grčeva u mišićima i slabosti. Važno je unositi namirnice bogate ovim nutrijentima i koristiti suplemente kako bi se izbjegao ovaj deficit. Vidite, uspješna dijeta nije samo skidanje kilograma. Važno je razumeti kako telo funkcioniše i kako svaki aspekt ishrane i treninga utiče na vaše zdravlje. Mojih 25 godina iskustva pokazuje da samo pravi balans donosi dugoročne rezultate. Ako ste spremni za ozbiljne promjene, tu sam. Ne postavlja se pitanje da li možeš, već kada ćeš početi. Tu sam da vas motivišem, a vi možete da mi uzvratite tako što ćete me zapratiti klikom na dugme subscribe, lajkovati, komentarisati i šerovati ovu emisiju. Ukoliko imate neka pitanja i neke nejasnoće, slobodno mi možete pisati u komentaru ispod videa. Pozdrav i vidimo se u narednoj emisiji.